Ministar financija Siniša Mali pozvao je privrednike da se prijave za korišćenje olakšica iz programa ekonomskih mera za suzbijanje posledica po privredu od epidemije COVID-19, vrednog 5,1 milijardu evra. Pravni okvir za sprovođenje tog programa usvojen je u petak na sednici Vlade Srbije, a već u toku jučerašnjeg dana privrednici su počeli da se prijavljuju preko portala Poreske uprave. Kako je objasnio ministar Mali, uredba o fiskalnim pogodnostima i direktnim davanjima privrednim subjektima u privatnom sektoru predvidela je jednostavne procedure za prijavu. Potrebno je da vlasnici preduzeća u Srbiji u poreskoj prijavi, koju i inače podnose do kraja svakog meseca, kao datum početka plaćanja poreza stave 4. januar 2021. godine. Ministar je podsjetio da je poreska prijava koju svako preduzeće mora da podnese poreskoj upravi zapravo obrazac PPP-PD koji svaka firma podnosi pre isplate plata. Kada je reč o otvaranju namenskog računa na koji će biti isplaćena sredstva u iznosu od 30.000 dinara, privrednici koji imaju račune u više banaka preko aplikacije na portalu Poreske uprave treba da potvrde preko koje poslovne banke žele da im se novčana pomoć isplati, odnosno da na taj način otvore namenski račun. Taj posao treba da urade do 25. aprila ove godine. Ukoliko imaju račun u samo jednoj banci, njima će se po nalogu Poreske uprave automatski otvoriti namenski račun u toj banci, što znači da ne moraju to sami da urade. Nakon što privrednici otvore namenski račun i podnesu poresku prijavu, nemaju daljih obaveza jer sve ostalo za njih obavlja Poreska uprava i Ministarstvo financija. Svi privredni subjekti u privatnom sektoru mogu da koriste mere propisane programom, pod uslovom da počev od 15. marta 2020. godine pa do dana stupanja na snagu uredbe nisu smanjivali broj zaposlenih za više od 10%, ne računajući zaposlene koji su sa privrednim subjektom u privatnom sektoru zaključili ugovor o radu na određeno vreme pre 15. marta 2020. godine za period koji se završava u periodu od 15. marta pa do dana stupanja na snagu uredbe.